U zadnjoj trećini svake godine kreću priče o narednom Eurosongu. Tako se i ovaj put počinje šuškati o tome koga nacionalni RTV emiteri šalju na najglamuroznije muzičko takmičenje na svijetu. Kao što znate, prošli Eurosong obilježila je pobjeda Ukrajine, ali i sjajan nastup i plasman srpske predstavnice Konstrakte, za koju je u finalu navijao i cijeli naš region. Ipak Eurosong 2023. zbog rata neće biti održan u Ukrajini, nego u Liverpoolu u Engleskoj. Kad su u pitanju zemlje bivše Jugoslavije, svoje učešće dosad su zvanično otkazale Crna Gora, Sjeverna Makedonija i Bosna i Hercegovina. Crna Gora i Sjeverna Makedonija učestvovale su prošle godine, a Bosna i Hercegovina nije imala predstavnika još od 2016. Zanimljivo je da će ovo Makedoncima biti četvrti put da se neće takmičiti na Euroviziji, a prvi put da će se dobrovoljno povući iz takmičenja. Razlog nenastupanja u slučaju sve tri zemlje su naravno financijske prirode. Kad je riječ o Srbiji, u toku je konkurs za izbor predstavnika, odnosno za slanje pjesme koja će konkurisati za odlazak u Liverpool. Prijave se šalju do 15. novembra, pa eto, ako ste autor i izvođač i imate pjesmu za koju mislite da bi oduševila evropsku publiku, prijavite se. Izbor kompozicije koja će predstavljati Srbiju i RTS na Eurosongu 2023. obavit će stručni žiri sastavljen od eminentnih muzičkih i medijskih stvaralaca i publika na takmičenju po evrovizijskom principu 50-50. Hrvatska radiotelevizija otvorila je konkurs Dora 2023, rok za prijave je 20.11, a izbor će biti održan u drugom mjesecu sljedeće godine, tradicionalno u Opatiji. Zanimljivo je bilo u Sloveniji povodom Eurosonga, naime tamošnji opozicioni političari u svom prijedlogu zakona o reformi javnog servisa htjeli su da isključe Sloveniju sa Eurosonga, čak je uprava televizije Slovenije razmatrala pod njihovim pritiskom da se povuče sa takmičenja, ali se to nije desilo. Uprava slovenske državne televizije smatra da je Eurovizija bitna za slovenačku muzičku industriju, te da se u to takmičenje u smislu izloženosti može porediti sa svjetskim i europskim prvenstvima u fudbalu. Tradicionalno Slovenci će prvo organizovati nacionalni izbor zvani EMA, na kojem će izabrati svog predstavnika.